Prva red je bebe rođena jutros, to je naša radnica koja se porodila. Odmah zatim još jedna, znači u ovoj novoj godini imamo dve bebe. Evo ovako, situacija u odnosu na prošlu godinu je malte ne ista, malo razlika je manja u odnosu na 2018. za razliku iz 2017. na 2018. je bila skoro 50. Sad je ta razlika smanjena, u porođajima 5 porođaja, u broju dece 6, jedino je Pirot, konkretno kao opština, ima 14 porođaja manje, dok su ostale opštine iz okruga na nekom broju 9, 1, 5, malo više beba, tako da zadržavamo neki nivo od 530, ovog je bilo 19, 536 porođaja, i 540 živorođenih beba. To je taj neki prosek do koga smo stigli i koji se za sad održava. E sad, nema migranata, nema porođaja sa strane, to je jedina razlika u odnosu na prethodni period. Ovo je sad puno, baš puno porodilišta. Ceo fond je popunjen, postavljen.